U organizaciji Kyokushinjitsu Saveza Srbije, Kragujevac će 16. maja biti domaćin MMA turnira. Biće to prvi put da se jedno takvo takmičenje održi u Kragujevcu, a prema rečima organizatora, gledaoci u hali Jezero imaće prilike da vide najmanje 5 borbi, sa realnom mogućnošću da taj broj bude i veći. U ringu će se pojaviti takmičari iz Srbije i inostranstva, a u periodu do početka turnira regionalna televizija Kanal 9 će gotovo svakodnevno u jutarnjem programu i u flešu predstavljati učesnike turnira. Treba istaći i da će prvi MMA turnir u Kragujevcu biti posvećen navijačkoj grupi Crveni đavoli, tako da će nositi naziv Otvoreni izazov Kragujevca Red Devils 1989. Beograđanin Aleksandar Radosavljević, poznatiji kao Rođa, u svetu borilačkih veština ima zavidnu reputaciju i svakako da će njegov dolazak u Kragujevac izazvati veliko interesovanje. Do sada je imao 7 MMA mečeva, od kojih je 5 rešio u svoju korist. Prethodno sam trenirao judo 15 godina, počeo sam sasvim slučajno na nagovor nekih prijatelja i ostao sam tu i zavolio sport. Ti si do sada imao već 7 mečeva u okvirima MMA. Kako su neka to tvoja iskustva, veći za sada broj pobjeda od poraza, što svakako ohrabri pred nastup u Kragujevcu? Do sada sam imao 7 mečeva, 5 pobjeda i 2 poraza. Jedan poraz je bio na Posekotinu pa je prekinut meč. Drugi u principu bio nerešen, ali sticajem okolnosti zbog domaće publike, domaće terena sam izgubio na bodove. Očekujem još dosta mečeva u svakom slučaju. Nadam se svim pobjedama. Radosavljevićev meč 16. maja u hali Jezero biće posebno zanimljiv, delom i zbog toga što će za protivnika imati takmičara iz Hrvatske, Ivana Brguljana, koji će u Kragujevac takođe doći sa zavidnom reputacijom. Ono što te očekuje, dakle, 16. maja vidjet ćemo te u Kragujevačkoj sportskoj hali Jezero, gde ćeš za protivnika imati rivala iz Hrvatske, Ivana Brguljana. Kakve su neke tvoje ambicije, koliko i u kojoj meri poznaješ rivala i šta možeš obećati publici, odnosno svojim navijačima? Što sigurno mogu obećati, to će biti odličan meč. Ivana znam, dečko je veliki sportista, borac sa velikim srcem, već imao 2 meča protiv momaka iz Srbije, oba sam pogledao, trajale su sve 3 runde, dečko je zaista odličan, kaže na prvo mesto stavljam njegovo srce, hrabar je strašno, ali nadam se da neće biti neki veći problem, u svakom slučaju bit će odličan meč, to je sigurno. Da li smatraš da će biti prisutna i neka veća vrsta pritiska, poznato je šta se dešava kada se susreću sportisti iz Srbije i Hrvatske? Jeste, moguće sa strane publike, ali nema ti problema, čak šta više u odličnim smo odnosima sa momcima iz Hrvatske, čak na njihovu inicijativu, ne našu, tako da ja nemam tih problema. Dobro, sve o svemu što se tiče turnira u Kragujevcu, kakve su očekivanja? Pa nadam se pobedi. Što se tiče organizacije i opšte spektakla? Nadam se da će biti sve na visokom nivou, zato što se dosta radi na tome. Svi smo tu da pomognemo koliko možemo, tako da očekujem da će biti super.